I ovog decembra kulturno-umetnička društva i folklorni ansambli predstavit će svoje ovogodišnje ostvarenje. Već ove subote društvo Branko Radičević u Novim Banovcima, sljedećeg vikenda Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav iz Golubinica, pretposlednjeg vikenda društvo Branko Radičević iz Stare Pazove, koje u okviru jubileja 45 godina rada i postojanja najavljuje pozorišno i muzičko-folklorno veče. Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik priprema tradicionalni božićni koncert. Ciklus koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi nastavlja koncertom gudačkog kvarteta Rošer i učenika muzičke škole Teodor Toša Andrejević, a novopazovačku publiku očekuje koncert Miloša Radovića, priznatog srpskog operskog pevača. Njegove pesme već polako i poznajemo, to su napolitanske, mada sada su ubačeni i novogodišnje pesme, tako da jedno prijatno veče, 27. decembra u 19:00, ali u pozorišnoj sali u Domu kulture Nova Pazova. Za najmlađi centar za kulturu Stara Pazova najavljuje nekoliko novogodišnjih programa, pozorišne predstave i muzički program Zimske čarolije. 10. Zimske čarolije, 15. decembra u 17:00 u pozorišnoj sali Stara Pazova, novogodišnji dečji program sa učesnicima i Stare Pazove i okoline, opet nešto poput mini tini festa, ali sada sa novogodišnjim pesmama i novogodišnjom atmosferom. Voditelj programa je Minja Subota. U filmskom repertoaru u Staroj Novoj Pazovi i Starim Banovcima je 5 hit filmova, a na pazovačku scenu stiže i predstava Šta me snađe. Dolazi nam Anđelka Prpić sa predstavom Šta me snađe 28. decembra u 20:00 u pozorišnoj sali Stara Pazova. Eto, hit predstava koja će faktički još premijeru imati tek u Beogradu, ali eto, ona najpre obilazi neka mesta, pa onda zvanično pravi premijeru u Beogradu. Tradicionalno, decembar u Staroj Pazovi je u znaku memorijala Juraja Ondrika, barda pazovačkog pozorišta. Početak nove 2018. godine donosi filmove i božićne koncerte.